Gradonačelnik Istočnog Sarajeva Ljubiša Ćosić i predstavnici nevladinih organizacija i udruženja građana sa područja grada potpisali su danas ugovor o finansiranju ili sufinansiranju projekata u ukupnom iznosu od 28.000 konvertibilnih maraka dodijeljenih iz gradskog budžeta za ovu godinu. Žao mi je što nije bilo kandidovanih projekata iz opština Istočni Stari Grad i Trnovo, međutim ono što se prijavilo sa ove četiri, najveći dio sredstava je odobren i najveći dio će biti usmeren ka sufinansiranju njihovih redovnih ili projektnih aktivnosti. Drago mi je da se danas najveći broj od onih organizacija kojima sredstva odobrena, njihovi predstavnici su i pojavili. Malo smo porazgovarali, potpisali ugovore i grad Istočno Sarajevo, odnosno nadležno odjeljenje, će sredstva doznačiti do petka i ona će biti operativna na računu ovih nevladnih organizacija. Udruženje logoraša Sarajevsko-Romanijske regije dobit će od grada 1500 maraka za financiranje svojih aktivnosti, a predsjednik udruženja Slobodan Markajić ističe da se radi o prvoj i jedinoj pomoći koje je ovo udruženje dobilo za 3,5 godine postojanja. Da se zahvali kad imao razumljevanja da sjeti na naš logoraša. Evo, to su nemoćni ljudi koji su invalidi, borci, logoraši i sve su se tu sastalo u jedno. I oni sada nemaju nikome se obrati nego nama udruženju da vam pomogne. Mi smo konkursali za ovaj projekat da usrećimo najmlađu populaciju, odnosno radimo projekat škole speleologije, pošto ja radim u Pećinoj Orlovači, to je jedan jako lijep speleološki objekat koji je dostupan svim uzrastima. Sredstva će dobiti i udruženja koje okupljaju ranjive kategorije porodice poginulih, zarobljenih i nestalih, slijepa i slabovida lica, te oboljeli od multiple skleroze, ali i planinarska udruženja. Ćosić je najavio da bi sredstva iz budžeta grada za nevladin sektor, kulturu i sport, koja će u ovoj godini iznositi između 300 i 350 hiljada maraka, u idućoj godini trebalo da budu udvostručena.